Za 40 dana primjene novog zakonika o krivičnom postupku u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu podignute su samo dve optužnice. Podataka za Niš nema, ali je i ovo dovoljno da pokaže da sa primjenom novog zakonika nešto ne štima. Predsjednik Udruženja tužilaca i zamenika javnih tužilaca Srbije Goran Ilić kaže da je 40 dana ipak malo vremena da bi se mogla dati konačna ocena o tome kako se tužioci snalaze sa primjenom novog ZKP-a. Neki glasovi koje dolaze sa terena ukazuju da postoje brojni problemi. Neki od problema vezani su za sam zakonik o krivičnom postupku, a sa druge strane postoje i problemi zbog nedovoljnog broja javnih tužilaca, odnosno zamenika javnih tužilaca i uopšte izvršilaca u javnim tužilaštvima. Međutim, kao što rekoh, osnovni problemi tiču se samog zakonskog teksta. I kako reče jedan sudija, umjesto da primenjujemo zakonik, mi ga tumačimo. Advokati kao predstavnici odbrane optuženih smatraju da su i sudovi i tužilaštva potpuno nespremno dočekali početak primjene novog ZKP-a. Ali Ministarstvo pravde i državne uprave saglasno je da moraju da se utvrde sve manjkavosti koje se javljaju u primjeni ovog zakonika. Jer ako imate podatak da je na području Višeg suda u Beogradu koncentrisano oko 70%, nešto manje od 70% opšte kriminaliteta u celoj Republici Srbiji. I da za nešto manje od 40 dana imate podignute samo dve optužnice. Onda je to svedočanstvo izuzetno teške situacije u javnom tužilaštvu, u pravosuđu, koja preti da zahvati mnogo više, a može da bude rezultat nesnalaženja u primjeni novog zakonika o krivičnom postupku. Ministar pravde i državne uprave najavio je da će ekspertska komisija od troje sudija i troje tužilaca koju je oformio prošle sedmice do 31. januara dati svoju stručnu ocenu o potrebama za izmenu ZKP-a. Sporni zakon usvojio je prethodni saziv Narodne skupštine. Njegova primjena počela je od 1. oktobra 2013. iako su predstavnici nove vlade u više navrata najavljivali da će se pre početka primjene brojne odredbe promijeniti, do toga nije došlo.